Dobro večer. Počinje dnevnik, centralno-informativna emisija na programu radiotelevizije Novi Pazar za ponedeljak, 28. oktobar. Ja sam se Nada Kalić i ovog ponedeljka dnevnik počinjemo pregledom najvažnijih vesti. Radi se na sanaciji putnog pravca u Šutenovcu, radovi u Zlatiborskoj ulici. Ministar turizma i omladine Husein Memić ocenio da se devizni priliv od turizma već približava cifri od 2 milijarde evra. Potpisan protokol o saradnji Sarajevskog i Novopazarskog pozorišta. Elzan Bibić i Devora Avramova, pobednici četvrtog pazarskog polumaratona, ove godine rekordan broj učesnika. Nakon hladnog jutra, sutra tokom dana, umereno oblačno, najviša dnevna temperatura u Novom Pazaru 20 stepeni. U toku je sanacija putnog pravca u naselju Šutenovac u dužini od 1,5 km. U pitanju je Zlatiborska ulica, koja je jedna od najdužih u tom naselju, koja ga povezuje sa naseljem Mur. Radnici javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta rade na više lokacija u gradu kako bi građani Novog Pazara, kako u gradskim, tako i u prigradskim i seoskim sredinama, dobili kvalitetne putne pravce. Radnici javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća Novi Pazar danas su najavili štrajk od 1. novembra 2024. godine ukoliko dužnici ne budu izmirili obaveze prema tom preduzeću. Kako je rekao predsjednik sindikata Gradske čistoće Dalibor Vučićević, trenutna naplata za pružene usluge odnošenje otpada je svega 40%. Najveći dug prema nama imaju preduzetnici, odnosno vlasnici malih, srednjih i velikih preduzeća, vlasnici radnji, lokala i drugih poslovnih objekata, pa tek onda građani. Zaista su velika potraživanja, a obaveze u vidu plaćanja usluga koje mi pružamo korisnici ne izmiruju redovno. Prema uvidu u naplatu koju mi imamo, to je samo 40%. Zaposleni već mesec dana nemaju overene zdravstvene knjižice, kazao je predsednik sindikata Gradske čistoće Novi Pazar Dalibor Vučićević. Radnicima javno-komunalnog preduzeća Gradske čistoće još mjesec dana nisu overene zdravstvene knjižice, nije plaćeno zdravstveno osiguranje, da imamo mnogo velika potraživanja, dugovanja od meštana, pogotovo od preduzetnika, sitnih preduzeća, samostalnih trgovinskih radnji, zanatskih radnji i to, jer tu nam je naplate nekih samo 40%. I ne možemo, jednostavno velike troškove imamo, deponije, znate gdje nam je udaljeno od grada, kamioni, kvarovi, gorivom, preko 1000 litara goriva mi dnevno trošimo, ne možemo da sve da izađemo, a naplata nam je dosta slaba. Opština delimično izmirila svoj prema nama dug, uplatili su nam nešto, ali nam fali još novaca da bi overili zdravstvene knjižice, da bi ovi ljudi koji rade imali zdravstveno osiguranje, da mogu da se liječe, tu ima 300 ljudi, sa njihovim članovima porodice, tu ima negde sigurno oko 1000 osiguranika, to je veliki broj neosiguranih ljudi, bolesnih ljudi, starijih ljudi, a mi nismo u mogućnosti sa ovom naplatom, jer samo 40% naplate imamo od preduzetnika. Tako da, ukoliko se ne poboljša stanje naplate i ne počnu da izmiruju svoje dugove prema nama, mi ćemo biti prinuđeni da obustavimo rad i odnošenje komunalnog otpada. Vučićević je rekao da će radnici javnog komunalnog preduzeća Gradska čistoća Novi Pazar stupiti u štrajk, odnosno u potpunu obustavu rada od 1. novembra, ukoliko se dug ne smanji, a radnici dobiju overene zdravstvene knjižice. Mislim da su sami građani svesni toga da mi ukoliko u jedan dan obustavimo rad, odnošenje komunalnog otpada, da će grad biti pretrpan, da neće možda se izađe u grad, da ne pominjemo izvore zaraza i ostalo, ne pranje ulica, ne odnošenje smeća, ne brisanje, znači to je jedan veliki problem za sve građane, ne samo za nas, nego za sve građane Novog Pazara. Kako Radio Televizija Novi Pazar saznaje, veliki dug prema Novopazarskoj čistoći ima opština Tutin, koja nekoliko meseci unazad ne plaća obaveze za deponovanje otpada na deponiju Golo Brdo i da taj dug trenutno premašuje cifru od 12 miliona dinara. Turizam u Srbiji se stalno razvija i donosi sve veći devizni priliv koji se već sada približava cifri od 2 milijarde evra, iznosu koji je duplo veći od onog zabeleženog za celu 2017. godinu. Ministar turizma i omladine Husein Memić kaže da je u prvih 8 meseci 2024. godine devizni priliv od turizma iznosio 1,86 milijardi evra, odnosno za 13% je veći u odnosu na isti period prošle godine. Podaci najnoviji pokazuju da smo mi blizu 2 milijarde, zapravo 1,86 milijardi evra, što je istorijski rezultat Ministarstva turizma i omladine. I to pokazuje zapravo trend
nakon korone. U prva četiri meseca, u prvom kvartalu, Srbija je po podacima Svetske turističke organizacije bila prva u svetu po prihodu ostvarenim nakon korone. Mi se nalazimo na dobrom putu i u drugom kvartalu prihod i dalje raste, on je sada veći za 13% i to zapravo dokazuje da turizam u Srbiji poprima one dimenzije istorijske, obzirom da je ovo rast u poslednje tri godine i govorio sam to i nekoliko puta, korona je ostavila na mnoge zemlje u regionu, na mnoge zemlje evropske, jače od Srbije, svetske metropole, ostavila jako loše rezultate u prvih pet godina. Srbija, vidite i sami po ovim podacima, prednjači u svetu. Devizni priliv je takođe u fokusu. Dosta gostiju dolazi iz inostranstva. Odakle nam dolaze svi ti gosti koji donose novac? Pa, malo se promenilo. Do pre, u prvom kvartalu su bili građani Ruske federacije prvi, sada su Turci prvi po broju dolazaka, kada govorimo o stranim turistima, a po broju noćenja su na drugom mestu, dok su građani Republike Rusije na prvom mestu. Na drugom mestu su građani Bosne i Hercegovine, na trećem mestu Severne Makedonije i najveći rast imaju građani Narodne Republike Kine, za 70% je to više u odnosu na prošlu godinu u prvih sedam meseci i to zapravo govori da ovi direktni letovi i da ona politika koju vode dve zemlje daje rezultati kada su u pitanju dolazak turista iz te zemlje. Sandžačka demokratska partija nastoji da se što pre reši problem obrazovanja kadrova za bosanski jezik. Nastoji se da se u najskorije vreme iznađe rešenje za formiranje departmana na državnom univerzitetu na kom bi se izučavali bosanski jezik i bošnjačka književnost. Sandžačka demokratska partija inicirala je sastanke kroz angažman njenih funkcionera u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, ali i Ministarstvu prosvete. Mi smo inicirali dva sastanka već između Bošnjačkog nacionalnog vijeća, dakle novog rukovodstva Bošnjačkog nacionalnog vijeća, Državnog univerziteta u Novom Pazaru i ministarstva. I mi smo doživjeli našu ulogu kao medijatorsku ulogu da povežemo te dve institucije, jer tu prosto, čini mi se, fali dobar vid komunikacije pre svega. Kao što rekao, znači napravili smo dva sastanka, jedan je bio u Novom Pazaru u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, drugi je bio u ministarstvu gde je prisustvovao i predsednik BNV-a i rektorka gospođa Zana Doličanin i tu smo, kažem, ako ništa, imali dobar i konstruktivan razgovor. Rešenja prosto ne mogu da se nađu brzo i lako. Otvorili smo dijalog, konstatovali smo da koji su to problemi i izazovi, zašto ne dolazi do implementacije uvođenja tog programa. A našli smo neke modalitete, ja ne bi sada govorio o tom, jer je prosto to u fazi razgovora. Ima intencija da se napravi saradnja između Sarajevskog univerziteta i Državnog univerziteta u Novom Pazaru, da se naprave neka prelazna rešenja koja bi podrazumevalo uvođenje i formiranje master programa bosanskog jezika, kažem kao prelazno rešenje, ali evo vidjet ćemo, u narednim danima ćemo intenzivirati tu saradnju i želim da ovo istaknem, da je ministarka Slavica Đukić-Dejanović zaista pokazala jedan izraziti senzibilitet za tu temu, odlučnost da se to reši i evo ja mogu da slobodno najavim da ću u narednih 15-20 dana posjetiti zvanične institucije u Bosni i Hercegovini, pre svega Ministarstvo za civilne poslove Bosne i Hercegovine kao resorno ministarstvo koje se između ostalog bavi obrazovanjem, ali i Federalno ministarstvo obrazovanja Federacije Bosne i Hercegovine i otvorit ćemo tu prostu temu. Regionalno pozorište Novi Pazar i Narodno pozorište u Sarajevu potpisali su protokol o saradnji u okviru koga će večeras u Kulturnom centru biti odigrana predstava Jedan je Muhamed Ali Sarajevskog teatra. Protokol su potpisali čelni ljudi dva pozorišta, Seadetin Mujezinović i Dino Mustafić. U prijateljskoj atmosferi potpisan je protokol o saradnji između dva teatra, Novopazarskog regionalnog pozorišta i Narodnog pozorišta u Sarajevu. Očekivanja sa obe strane nakon svečanog čina su velika. Posebno mi je zadovoljstvo da smo danas napravili ovaj protokol o saradnji između Narodnog pozorišta Sarajevo i regionalnog pozorišta. Nekako je to sve išlo lako, par puta smo se čuli, onda sam ja bio
negde u maju mesecu do Sarajeva pričao s Dinom i onda je zaista bilo izuzetno lako sve to odraditi. Protokol o saradnji podrazumevamo puno stvari, od koprodukcija, razmena glumaca, zajedničkih učestvovanja na festivalu, do razmene predstava. Tako da ćemo večeras imati zadovoljstvo da vidimo predstavu. Jedan je Muhamed Ali, koji je upravo režirao Dina Mustafić u produkciji Narodnog pozorišta Sarajevo. Hteo bih da podsjetim da je Sarajevo, grad Sarajevo i Novi Pazar su bratski gradovi, što je posebno zadovoljstvo za sve nas. I tih protokola o bratimljenju proizilazi razni drugi protokoli koji se potpisuju i gde se vrši pre svega neka razmena kulturnih dobara, institucija, tako da smo imali puno i galerijskih izložbi i puno toga, i evo napokon regionalno pozorište i narodno pozorište Sarajevo. Hvala vam puno što ste danas sa nama, ja se nadam da će na čas građani Novog Pazara uživati u ovoj izvanrednoj predstavi, a i siguran sam da će Sarajevo uživati kad mi dođemo kod vas. Moram da kažem, kada mi je Satko rekao da mi na institucionalnom planu, upravo sam sad sa gradonačelnikom o tome razgovarao, nismo povezani, ja sam bio malo iznenađen. Ja sam vjerovao da postoje vrlo jasne relacije kulturne i institucionalne između Sarajeva i Novog Pazara i krišom sam da to Satko ne zna, naredio da se arhiva prekopa i da mu kažemo, vidiš da nisu pravu, naši su prethodnici ipak to potpisali. Međutim, onda smo vidjeli da zaista nismo i ovo je sigurno tek prvi korak, jer postoje i mnoge druge kulturne institucije u Sarajevu na različitim razinama koje će vjerovatno slijediti ovaj naš put, pogotovo što postoji taj okvirni sporazum dvaju bratskih gradova, Novog Pazara i Sarajeva, gdje je upravo sigurno kulturna, sportska, privredna saradnja nešto što nam je olakšano, što nam je na neki način i zadato, i jer ćemo imati podršku i lokalne zajednice za naše akcije. Naravno, ja mislim da će benefiti biti i za građane Novog Pazara i građane Sarajeva obostrani, zato što ćemo mi imati priliku da vidimo recentnu produkciju jednog od najmlađih teatara u Srbiji, a koji je za jedno vrlo kratko vrijeme se etablirao na mapi pozorišnih institucija Srbije. I znam u našim ovim umjetničkim krugovima da se o ovom pozorištu govori kao pozorištu sa velikom perspektivom, što je pozorište potvrdilo nizom prisustva na nekim značajnijim festivalima u zemlji, jeli? I jedna od njegovih sljedećih faza će svakako biti regionalizacija, internacionalizacija, tako da je ovaj sporazum još jedan, da kažem, onako vjetar u leđa regionalnom pozorištu. Potpisivanju protokola o saradnji prisustvovali su gradonačelnik Nihat Biševac, predsjednik Skupštine grada Samir Lekić, gradska većnica Denisa Curić, direktor kulturnog centra Dženan Palamar, kao i zaposleni u svim gradskim kulturnim institucijama. Grad Novi Pazar je i politika grada Novog Pazara upravo je i sa današnjim projektom je cilj povezivanja i spajanja gradova, regiona, država i naroda, što je upravo i, ja kažem, ovim današnjim događajem potvrđujemo. Grad Novi Pazar je jedan od retkih gradova, možemo reći, koji procentualno budžetu najviše izdvaja za kulturu, jer, koje kažemo, bez kulture nema ni budućnosti, bilo koje lokalne zajednice, države i naroda. Tako da ćemo nastaviti stvarno s ovim procentom da bude još veći, jer vidimo da stvarno imamo kulturne institucije koje stvarno to zaslužuju i da na pravi način predstavljaju grad Novi Pazar. Rezultat novo uspostavljanja saradnje odmah će biti vidljiv i to večeras kada Sarajevski teatar gostuje sa predstavom Jedan je Muhamed Ali. Izložba novopazarskog likovnog umjetnika Fatmira Brežanina otvorena je u galeriji Multimedijalnog centra. Ovaj novopazarski umjetnik učestvovao je do sada na nekoliko grupnih izložbi likovnih kolonija, rezidencije u zemlji i regionu. O njima nema nešto mnogo da se kaže, budući da su one više iskustvene nego intelektualne, jer nema društveno-političkih poruka na njima uopšte, tako da nema mnogo šta da se priča o njima, izuzev tehničkih stvari koje generalnu publiku ne interesuju. Mislim da su ovakve prilike gde smo na početku jedne verovatno divne umjetničke karijere, posebne i za nas koji smo u organizaciji. Ono što
je karakteristično za Pap Mirograd jeste da je on zapravo nalazio inspiraciju u nečemu što je prošlo. Predstavnici Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja danas su obišli poljoprivredno udruženje Leča. To udruženje broj 35 članova, nosilac je Miloje Pantović koji se bavi zemljoradnjom i stočarstvom. Mehanizacija koju su zahvaljujući podršci Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja grada Novog Pazara i Ministarstva poljoprivrede dobili, mnogom je olakšala rad na selu. Pred kraj godine obaveze predstavnika Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja su da obiđu sva poljoprivredna udruženja i sumiraju rezultate protekle godine. Danas su obišli gazdinstvo Pantović. Naše gazdinstvo se bave poljoprivrednom i stočarstvom. Poljoprivredom malo teže zbog uslova ovde terena naših, brdovitih. Pomogli su nam mašine malo nove, što inače radimo sve sa starim mašinama, pa ove nove su baš onako od pomoći, malo olakšaju poslove. Cilj ovakvih poseta je da se na licu mesta proveri kako udruženja funkcionišu i na koji način se koristi mehanizacija dobijena putem subvencija grada Novog Pazara. Također se želi naglasiti i ko su partneri koji su pomogli u pisanju projekata. Direktor sede Samir Kačapor i svi njegovi saradnici su nam pomogli, naročito kod pisanja projekata kada se radi o Turskoj razvojnoj agenciji TIKA za malinu koju smo dobili od Turske. Onda 2023. godine grad Novi Pazar, fondacija Ana i Vlade Divac, mala i velika privreda, formirali su fond za podsticaj i unapređenje poljoprivrede sa namerom da se poljoprivrednicima daju pozajmice. 23 poljoprivrednika su dobila po 300.000 dinara, kupili su za to opreme, stoku ili ono što im je bilo najpotrebnije. Turska razvojna agencija TIKA najviše je dala donacija poljoprivrednicima koji su registrovani u Međuopštinskoj uniji poljoprivrednika, istakao je predsjednik Ismet Sajtarić. Kako je rekao, 2015. godine donirala je 90.000 sadnica maline za 56 zasada od 10 ari, a koje su podeljene u 45 sela. 2016. godine od iste TIKA smo dobili 300 košnica sa rojevima za mlade pčelare Novog Pazara Tutina. 2017. godine smo TIKA dobili 73.600 sadnica Milamed, koje je zasađeno na 46 poljoprivrednih gazdinstava. Dobili smo 15 motokultivatora sa frezom za zajedničko korišćenje. Tih 15 motokultivatora koristi 56 poljoprivrednih gazdinstava za malinu, znači za radove u malini. Dobili smo 11 sistema za navodnjavanje kap po kap, tako da ljudi vide kolika je prednost kada se malina navodnjava. Međuopštinska unija poljoprivrednika će za sve poljoprivrednike organizovati edukaciju o uzgoju plantažnog šipurka u utorak, a zatim u sredu nastavlja sa obilaskom poljoprivrednog udruženja u Moru. Reprezentativac Srbije u atletici Novog Pazara Selzan Bibić i Bugarka Devora Avramova pobjednici su četvrtog pazarskog Doha grup polumaratona. 5, 4, 3, 2, 1. Četvrti pazarski kakav polumaraton, jači nego ikad, masovni nego ikad. Lepo vreme i po procenama organizatora, rekordna cifra od oko 1300 trkača, računajući učesnike trke zadovoljstva za osobe s posebnim potrebama i mlađe od 6 godina, doprineli su da iz Novog Pazara ode lepa sportska slika. Novčani nagradni fond od 594.000 dinara, najveći od pokretanja polumaratona, učinio je da i konkurencija bude jača nego ranijih godina. U centru pažnje bile su polumaratonske trke obe konkurencije u kojima su favoriti opravdali očekivanja. Drugi put šampion kod muškaraca, Novopazarac Elzan Bibić, stazu dugu 21 km i 100 metara, prešao je u pobedničkom vremenu od 1 časa 6 minuta i 25 sekundi. Drugi je bio Đuro Borbelj iz Apatina sa 1.07.21, a treći novopazarski trkač Nikola Mijailović sa 1.07.29. Mogu reći da mi je zaista drago da si se vratio da trčim ulicama svoga grada. Polumaraton je posebna draž, poseban doživljaj.
zaista danas publika i svi trkači su bili na visokom nivou i nadam se da smo jednu prelepu sliku poslali iz našeg grada Novog Pazara u svijetu atletike i nadam se da će iduće godine se podići lestvica više kada je u pitanju pazarski polumaraton. Dugoprugašice iz zemalja Evropske unije vodile su glavnu reč među damama. Devora Avramova iz Bugarske je polumaratonsku deonicu prešla za sat 15 minuta i 8 sekundi. Norvežanka Sigrid Jervalvag na drugom i Milica Tomašević iz Crvene zvezde na trećem mestu ostvarile su rezultate 1.17.50 i 1.21.07. Novi Pazar je lep grad za trčanje. Sviđa mi se deonica, sviđa mi se činjenica da ljudi trče. To je dobro za zdravlje celokupne populacije. Lepo je, želim da dođem i sljedeće godine također. Triumfe u trkama zadovoljstva na 10 i 5 km ostvarili su pazarski atletičari. Aldin Ćatović bio je najbrži takmičar na 10 km vremenom 31 minut 30 sekundi ispred Sergeja Kostića iz Kulskog Hajduka sa 32.31. Treće mesto pripalo je Rusu u dresu Apatina, Vjačeslavu Sokolovu 34.31. Mejra Mehmedović bila je bez premca u ženskoj konkurenciji na 10 km sa 38.56. Na drugoj i trećoj poziciji završile su pazarka Sajde Mušović ostvarenjem od 43 minuta 10 sekundi i Marija Stambolić iz Beogradskog Košutnjaka sa 44.06. Mušku trku na 5 km obeležili su Kabir Ziljkić 16 minuta i 38 sekundi i drugoplasirani Kajt Koc iz Novog Pazara 16 minuta 46 sekundi. Treće mesto osvojio je Abedin Mojezinović iz Bosne i Hercegovine, vreme 17.18. Sajma Mureć slavila je u ženskoj trci na 5 km rezultatom 18 minuta 28 sekundi ispred klubskih koleginice Nerme Čebović 20.24 i Medine Mekić 20.46. Fenomenalni 31.30 s obzirom da je duža staza 600 metara. Volim da trčim pored svoje publike i pred svojim gradom, pred svojim roditeljima i ljudima koji me podržavaju. Nisam jurila neki rezultat i staza je bila malo i duža i iskreno bila je napona, bila je teška, imala je uspona dosta, ali eto zadovoljna sam opet sve u svemu i čestitala bih svima, pogotovo Sajdi Mušović koja je danas uzela učešće na 10 km i popela se na pobedničkom postolju odmah iza mene. Specijalne nagrade uručene su posthumno Muju Camnišaninu, najboljoj ekipi na stazi u sastavu Marko Gajić, Aleksa Petrović i Muzafer Čepeljac, Hasanu Koničaninu, zatim najmlađem učesniku Emilu Aljkoviću i najstarijem Ljubiši Đeniću, koji imaju 4, odnosno 75 godina. Promotor manifestacije bio je svetski vicešampion na 800 metara iz 2019. godine u Dohi, Amel Tuka. Prijateljstvo koje traje već godinama, ali sam Novi Pazar kao mjesto koje znamo svi da smo dobro došli, gdje su ljudi nas uvijek dočekaju oberuške, široke ruke, kako se kaže, i gostoprimstvo, zaista čovjek ne može ostati imun i jedva čekamo da se vratimo. Tako da sve u svemu drago mi je da ima jedan ovakav događaj, čestitam zaista organizatoru na svemu. Grad Novi Pazar bio je pokrovitelj četvrtog pazarskog Doha Group polumaratona. Takmičenje su organizovali Lokalni sportski savez, Ustanova za sport i Atletski klub Novi Pazar. Postavili smo nove standarde u samom organizovanju ovakve manifestacije, podigli nivo same manifestacije, uspeli da okupimo jako veliki broj trkača, ne iz zemlje i iz regiona, već šire iz Evrope, iz Turske, i jako zadovoljni. Mislim da su i osmisi svih trkača koji ulaze u ciljnu kapiju dovoljni da potvrde sve ovo što govorimo. Definitivno bilo je lakše na atletskoj stazi, sada je zaista bilo, što se tiče same organizacije, rekordni broj prijavljenih i potrudili smo se da držimo sve pod kontrolom. Ovom prilikom želim da zahvalim svima koji su učestvovali u organizaciji polumaratona, želim da čestitam svim učesnicima polumaratona i osvajačima glavnih nagrada. I cilj nam je na ovaj način da i promovišemo atletiku, promovišemo sport, promovišemo rekreaciju i sve stilove života. Upravo ovo je jedna lepa slika Novog Pazara, ono što jeste, da je otišla i van grada Novog Pazara, van zemlje, tako da uvijek kažem da su naši sportisti najbolji ambasadori našeg grada i naše zemlje, a ovaj dan je baš bio, kažem, eto, prava manifestacija sporta i onoga što čini Novi Pazar. Uprava četvrtog pazarskog polumaratona okupila je nakon završetka manifestacije partneri i sponzore ovogodišnjeg polumaratona kako bi im zahvalila i uručila priznanja za podršku pruženu tom tradicionalnom događaju.
Organizatori su zahvalili ustanovama, sponzorima i pojedincima za pruženu podršku uz ocjenu da je samo partnerski bilo moguće uspješno realizovati polumaraton na kom je startovalo više od 1300 takmičara. Uspjeli smo da pazarski polumaraton, samu manifestaciju, podignemo na maksimalan nivo. Ono što mi je bilo jako fascinantno je da smo svi bili zajedno. Svi smo bili jedan skup koji je radio kao mašinerija i uspjeli smo da pokažemo da zajedno, kada se spojimo svi privatni sektori i gradske službe, da možemo da iznesemo jako velike manifestacije. Ja sam želeo da ovim skupom izrazim zahvalnost svima vama, da pokažem da cijenimo svaki vaš napor koji ste uložili u ostvarenju naših snova i da pokažem da jednostavno, ako sanjamo zajedno dovoljno velike snove, da možemo lako da ih dostignemo. Ovom prilikom najprije bih se zahvalio gradu Novom Pazaru i našem gradonačelniku na svesrdnoj podršci, na tome što je prepoznao sve naše ciljeve, na tome što je uložio sve svoje napore da bude uz nas i na tome što nesebično daje sebe u svakom segmentu kako bi poboljšao naš životni standard na svakom polju, tako i na sportskom. Organizatorima, partnerima i sponzorima čestitke od gradonačelnika Nihata Biševca za uspješno realizovan polumaraton, a trkačima velika zahvalnost, kako Novopazarcima, tako i gostima grada koji su poslali u svet najlepšu sliku. Pazarski maraton sve više dobija na značaju i uzima jedno značajno mesto na mapi polumaratona, nego ne samo u zemlji, nego u regionu. To dokazuje da iz godine u godinu postaje sve masovniji, sve veći broj učesnika. Evo ovaj zadnji, ovaj danas što je bio preko 1000 učesnika, stvarno je predivna manifestacija na kojoj možemo biti svi ovdje koji smo učestvovali, svi Pazarci, ponosni, jer predstavlja grad Novi Pazar kao što i jeste grad sporta, prave vrednosti, stičemo prave vrednosti, pre svega za mlade. Drago nam je bilo, danas svi smo ovdje bili prisutni, da smo mogli vidjeti djecu od 5 godina do 77 godina, da drago nam se sve više ljudi bavi sportom, rekreacijom, a ono što sam rekao da je Novi Pazar grad sporta, grad atletike, još jednom smo dokazali i ovdje imamo spoj i razvoj sportskog turizma. Evo, tu je turistička organizacija, znamo da su svi hoteli bili popunjeni, svi speštanji kapaciteti. Fudbaleri Novog Pazara pobedili su Pančevu ekipu Železničara sa 1-0 u utakmici 13. kola Superlige Srbije. Tri boda družini trenera Tomislava Sivića doneo je Nemanja Miletić u 16. minutu. Pazarci imaju 17 bodova i trenutno su 10. na tabeli, dok je Železničar ostao sa 16 bodova i zauzima 11. mesto. Novi Pazar u 14. kolu dočekuje tim IMT-a, a Železničar gostuje Čukaričkom. Futsal tim Novog Pazara pobedio je u Zrenjaninu ekipu Sasa sa 6-3 u 6. kolu Prve lige Srbije. Po 3 gola za Pazarce u Kristalnoj dvorani postigli su Elvedin Sadović i Milan Mutavđić. Sadović je mrežu Zrenjaninaca pogađao u 4., 12. i 32. minutu, a Mutavđić u 18., 34. i 39. minutu. Strelci za Sas bili su Stefan Živanov u 11., Nikola Maljukan u 36. i Aleksandar Tomin u završnom 40. minutu. Novi Pazar je četvrti na tabeli sa 10 bodova, dok je Sas na posljednjem 10. mestu nema osvojen bod. Novi Pazar u 7. kolu dočekuje FON Banjicu, a Sas gostuje Ivanjici. Košarkaši Čačka 94 pobedili su u Novom Pazaru istoimenog domaćina sa 84-67 po četvrtinama 16-12, 28-8, 23-23, 17-24 u utakmici 4. kola Košarkaške lige Srbije, koju je u dvorani Sportske akademije Doš pratilo oko 200 gledalaca. Uspešniji su bili košarkaši Novog Pazara 1-9-6-9. Momci Valida Hadžarića u Došu su savladili ekipu Priboja sa 100-81 po četvrtinama 20
24, 20, 18, 23, 27, 24, 31, 14 u meču četvrtog kola B grupe prve regionalne Lige Zapad. Pazarci su uz Jagodinu vodeći na tabeli sa sve četiri pobede, a u narednom kolu gostuju Svilajncu. KLS ligaši iz Čačka su do rutinskog trijumfa u Novom Pazaru predvodili Kevino Save i Petar Grojić sa po 16 poena, Dušan Stojičić sa 15 poena i posebno Rafael Alberton sa 14 poena i 10 skokova. Nemanja Todorović postigao je 13, a Vuk Radojičić i Miloš Jović po 10 poena za goste. Prije svega čitam ekipu Novog Pazara na dobroj utakmici. Mislim da smo se mi dobro borili i igrali smo čvrsto odbranu i poentirali iz tranzicije i da je to donalo pobjedu na kraju. Kontrolisali smo utakmicu od početka do kraja, što je bio neki plan igre u pripremi za utakmicu. Ono što mene i jako radilo je to što smo igrali sa svih 10 igrača i što u jednom trenutku rezultat nije padao, tako da držali smo agresivno cijelu utakmicu. Zašto smo pobedili, opet smo napravili tu neku reakciju u odnosu na prošlo kolo gdje smo opet kući izgubili 7 poena razlike, tako da to je super stvar. Bolje od ostalih kod Pazaraca bio je Bogdan Savić sa 13 poena i 9 skokova. Po 12 poena za poraženi tim ubacili su Lazar Nekić i Jordan Telly, dok je poen manje dodao Tyson Jackson. Mislim da smo previše bili respektabilni prema njima na početak. Nije nas stao šut. Nakon toga nekako ušli smo loš ritam, nismo mogli da se izvadimo. Fali smo kao ekipa, naravno fali nam i Joki. Ušli smo u loš ritam, potitno treba i na trening i što se tiče utakmica da se dignemo svi i psihički i fizički. Nas ekipe sve skautiraju i znaju da je naša jedina opasnost u toj igri jedan na jedan Teli i podhitno će morati neki igrači da se pobrinu i da iz neke epizodne uloge pokušaju da dignu sebe kao igrače. Svi, većina njih su bili epizodisti, ali u ovom trenutku mi moramo da imamo igrače koji imaju, 2-3 igrače koji imaju silu na koše u rukama. Videli ste ekipa Čačka, ima 3 igrače koji mogu da igraju pick and roll. Imaju odlično igraju odbranu, svaka čast, stvarno. Baš sam onako kako oni igraju, ja bih volao da moja ekipa igra. Čačak 94 je sedmi u košarkaškoj ligi Srbije sa po 2 dobijene i izgubljene utakmice, a Novi Pazar na poslednjem 16. mestu ima skor 0-4. Novopazarci u petom kolu gostuju ekipi Mladosti i Smederevske Palanke, dok Čačak 94 dočekuje Zemunsku Mladost. Teniser Srbije Hamad Međedović pobedio je Kazahstanca Denisa Jevsejeva sa 2-0 u setovima 6-2, 6-4, čime je obezbedio plasman u glavni žreb ATP Challengera u Bratislavi. Novopazarac je kao 158. na ATP listi treći nosilac u kvalifikacijama eliminisao 220. igrača sveta i 10. favorita Jevsejeva za sat i 7 minuta. Međedović je prethodno na startu kvalifikacija u 2 seta 6-0, 6-1 za 47 minuta dobio 242. sa ATP liste Benjamina Hasana iz Libana. ATP Challenger u glavnom gradu Slovačke iz kategorije 125 igra se na tvrdoj podlozi u dvorani za nagradni fond od 148.625 evra. Reprezentativac Srbije u boksu Hamza Raštanin završio je nastup na svetskom prvenstvu za mlade u Budvi. Novopazarac je bio slobodan na startu takmičenja u kategoriji do 71 kg da bi u osmini finala izgubio od Rodriga Marina Pulida iz Meksika odlukom sudija 0-4. Atletičari Novog Pazara zabeležili su odlične rezultate u Zaječaru, koji je bio domaćin prvenstva Srbije u krosu i poslednjeg petog ovogodišnjeg krosa RTS-a. Atletičarka Novog Pazara Sajma Murić pobedila u kros trci seniorki na 8000 metara u Zaječaru, koja je držana u okviru prvenstva Srbije. Šampioni države od Novog Pazaraca postali su još starija juniorka Meira Mehmedović na stazi dugoj 4000 metara i mlađi junior Aldin Ćatović na 6000 metara. To je pošlo za rukom i starijem pioniru Kajdu Koci na 2000 metara, odnosno starijoj pionirki Sajdi Mušović na 1500. Starije pionirke Novog Pazara uzeli su ekipno zlato. Tome su osim Mušović doprinale četvrtoplasirana Medina Mekić i Ajša Zukorlić na 6. mestu. Ovogodišnji vice šampioni Srbije su stari junior Kabir Ziljkić na 6000 metara i mlađa pionirka Nerma Čebović na 1000 metara. U Zaječaru su održane i trke u okviru petog ovogodišnjeg krosa RTS-a poslednjeg u seriji. Triumfe su ostvarili Pazarci Resmija Tutić, šesti razred osnovnih škola, gde kao četvrta završ
Laeta Ćosović, Alen Sejdović i Merijem Binjoš, peti razredi osnovnih škola, Mehmed Mušović, četvrti razredi osnovnih škola ispred Ahmeta Ziljkića na drugom mestu, te Dari Sejdović, treći razredi osnovnih škola. Srebrom su se okitile Novopazarke Belma Sejdović, drugi razredi srednjih škola i Fatima Čebović, drugi razredi osnovnih škola, a Mila Paljevac iz Novog Pazara završila je kao četvrta u konkurenciji četvrtih razreda osnovnih škola. Odbojkaši Železničara savladali su u Beogradu ekipu Novog Pazara sa 3-1 u setovima 25-22, 25-20, 19-25, 25-23 u četvrtom kolu Prve lige Srbije. Železničar je peti na tabeli sa odnosom pobjede i poraza 3-1, dok je Novi Pazar na 10. mestu sa skorom 1-3. Pazarci u petom kolu dočekuju neporaženi tim VGSK iz Velikog Gradišta, a Beograđani gostuju Dunavoleju iz Novog Sada. Odbojkašice Beograda savladale su gostujući tim Novog Pazara sa 3-0 po setovima 25-18, 25-15 i 25-12 u utakmici četvrtog kola Prve lige Srbije. Beograd je šesti na tabeli sa odnosom pobjeda i poraza 3-1, dok je Novi Pazar na 11. mestu sa skorom 1-3. Pazarke u petom kolu dočekuju ekipu Valjeva, a Beograđanke gostuju Kolubari iz Lazarevca. Fudbaleri Jošanice pobedili su na atletskom stadionu ekipu Takova sa 2-1 u utakmici 12. kola Srpske lige Zapad. Fudbaleri Novog Pazara do 19 godina odigrali su 0-0 protiv Vojvodine u Novom Sadu u 11. kolu Omladinske lige Srbije i oči gostovanja Čukaričkom drže 7. mesto na tabeli sa 16 bodova, dok je Ras u Deževi u 10. kolu Zone Morava slavio protiv zadrugara iz Donje Trepče sa 2-0 i sa 9 bodova zauzima 11. poziciju pre gostovanja Goču iz Vrnjačke Banje. Pred oko 300 gledalaca na atletskom stadionu, tim Kenana Kolašinca suočio se s velikim izazovom kojim je uspešno odgovorio uprkos negativnom rezultatu, skoro pa do ulaska u poslednju trećinu duela sa vrlo dobrim kolektivom iz Gornjeg Milanovca. Na kraju je sve ispalo savršeno po domaćina. Jošanica je pobedila gostujuće Takovo sa 2-1 u utakmici 12. kola Srpske lige Zapad. Milanovčani su poveli preko Đorđa Jakovljevića u 36. minutu, a ubrzo je domaćina zadesila nova nevolja u vidu 11 terce za protivnika. 4 minuta posle vođstva odgovornost sa 11 metara preuzeo je Ognjen Luković, koji uzdrmao prečku s gornje strane. Preokret i triumf sastavu iz Novog Pazara doneli su 20-godišnjaci Nedim Demirović u 59. i Hamza Bronja u 68. minutu. FAP iz Priboja je u 12. kolu savladao jedinstvo puteve u Užicu sa 2-1. Lider FAP ima 32 boda. Jošenica je peta na tabeli sa 16 bodova, dok šestoplasirano Takovo ima 14. Jošenica u 13. kolu gostuje napretku iz Markovca. Takovo dočekuje Užičke jedinstvo puteve, a FAP ekipu Metalca iz Gornjeg Milanovca. Zbog asfalterskih radova koje Novi Pazar put izvodi na državnom putu Novi Pazar Deževa od Vraćenica, deonica Mitrova reka Šaronje, u sredu je planirana totalna obustava saobraćaja na toj deonici u punoj širini kolovoza u vremenskom intervalu od 7 do 15 časova. Za vreme pomenute obustave učesnici u saobraćaju moraju poštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju kao instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova za korišćenje mogućih alternativnih putnih pravaca na tom području u naznačenom vremenskom intervalu. Također, zbog asfalterskih radova koje Novi Pazar put izvodi na državnom putu Kraljevo-Goč, deonica Beranovac-Goč, planirana je totalna obustava saobraćaja na toj deonici u punoj širini kolovoza u utorak i sredu u vremenskom intervalu od 7 do 18 časova. Za vreme pomenutih obustava učesnici u saobraćaju također moraju poštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju kao instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova za korišćenje mogućih alternativnih putnih pravaca na tom području u naznačenim vremenskim intervalima. Alternativni putni pravac je Kraljevo, Ratina, Novo Selo, Rsavci, Goč. Sutra jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, a u nižim predelima i maglom ili niskom oblačnošću, koja će ponegde i duže se zadržati tokom dana. U brdsko-planinskim predelima i mestima bez dužeg zadržavanja niske oblačnosti, umereno oblačno tek ponegde sa slabom kišom. Vetar slab do umeren, severozapadni, najniža temperatura od 3 do 11, najviša od 17 do 21 stepena. U Novom Pazaru sutra umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Najniža temperatura u Novom Pazaru 6, najviša dnevna 20 stepeni Celzijusa. Informacijom o vremenu i slikama Novog Pazara završavamo dnevnik. Za kraj sledi još jedno podsjećanje na najvažnije vesti. Radi se na sanaciji putnog pravca u Šutenovcu, radovi u Zlatiborskoj ulici.
Ministar turizma i omladine Husein Memić ocenio da se devizni priliv od turizma već približava cifri od 2 milijarde evra. Potpisan protokol o saradnji Sarajevskog i Novopazarskog pozorišta. Elzan Bibić i Devora Avramova, pobednici četvrtog pazarskog polumaratona, ove godine rekordan broj učesnika. Nakon hladnog jutra, sutra tokom dana, umereno oblačno, najviša dnevna temperatura u Novom Pazaru 20 stepeni. Gledali ste Dnevnik, centralnu informativnu emisiju na programu Radio Televizije Novi Pazar. Nastavite da se informišete. Čitajte nas na zvaničnom sajtu, pratite na društvenim mrežama i digitalnim platformama. Moje ime je Senada Kalić. Zahvaljujem za pažnju. Želim prijatno večer.